يطول الظلام ديننا لن يضام نحن جيل الأمام نحن فينا عمر لا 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 لن يطول الظلام نحن فينا عمر فينا عمر لا لن يطول الظلام ديننا لن يضام Ovo je zasigurno jedno od najboljih dijela koje govori o cjelokupnoj ličnosti vođe pravovjernih Omera bin Hataba radijallahu anhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, wassalatu wassalamu ala sayyidi waladil adam, alayhi afdalu salatu wa atamu taslimu ala alihi wa sahbihi wa tba'i ajma'in ila yawmiddin. Posle zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, pošto smo donijeli salavat i selam na našeg posljednjeg poslanika i na Allahog miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo, poštovne sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Večera smo se ovdje okupili sa povodom, okupili smo se da bi nešto progovorili konkretno o knjizi Omer ibn Hataba radijallahu ta'ala anhu, da bi se prisjetili, da bi se podstakli da dođemo do ove knjige i da izučavamo ovu knjigu. Ovo je knjiga ne samo za čitanje, vjerujte, ovo je knjiga za izučavanje. Međutim, prije nego što uđem u samu tematiku knjige i o tome će više govoriti naš profesor doktor, ja bih htio nešto da progovorim uopšteno o obrazovanju i uopšteno o toj kulturi čitanja sa posebnim osvrtom na Bošnjake. 15. avgusta ove godine izašla je jedna interesantna i uticajna rang lista najboljih univerziteta za 2018. godinu. To je šangajska rang lista koja je nezavisne organizacije i izlazi konstantno od 2009. godine gdje objavljuje koji su to 500 najprestižnijih univerziteta na nivou svijeta. Što se tiče njihovog rangiranja, ono što uzimaju u obzir, gledaju koliko satog univerziteta ima dobitnika Nobelovih nagrada, koliko satog univerziteta ima dobitnika Fieldsovih medalja, to je prestižna medalja vezana za nauku iz matematike. Zatim se kaže koliko ima citiranost samog nastavnog kadra, nastavni kadar satog univerziteta, koliko se citira u drugim naučnim radovima, koliko su imali ukupno objavljenih radova na prestižnim raznim časopisima i slične stvari vezane za akademski rad. Od 500 univerziteta na svjetskom nivou, u 500 najboljih, nalazimo svega 10 muslimanskih. I to 4 iz Saudijske Arabije, imamo 2 iz Malezije, imamo 2 iz Irana, 1 iz Egipta i 1 iz Turske. Od 500, mi smo se našli svega 10 naših iz muslimanskih zemalja i to rang lista iznad 100. Znači, prvih 100 nema nijedna. Ovakvo stanje sa univerzitetima muslimanskim je posljedica dugogodišnjeg zanemarivanja nauke. Vidite, referenca koliko se citira određeni profesor sa univerziteta. Kod nas se više citiraju naši mrtvi nego naši živi. Pa ćete naći Ibn Halduni u sociologiji izuzetno cijenjen. Imamo Avicenu, Ibn Sinu, koja je cijenjen u medicini i citiraju se, još uvijek su dostupni. Ali živeći da smo nešto novo doznali, da smo došli do nekih novih saznanja, tu imamo falinku. To zanemarivanje je dovelo do toga da imamo jedan poražavajući podatak da je Univerzitet Harvard sam po sebi objavio više naučnih radova nego 17 muslimanskih zemalja ukupno. Pogledajte koliko je to dekadenca i koliko smo, što se tiče dobitnika Nobelovih nagrada, kaže se imamo svega dvojicu iz hemije i iz fizike, jedan iz hemije, jedan iz fizike, ostali svi dobitnici Nobelovih nagrada su sa zapada, ne muslimani. I slični podaci i slični pokazatelji. S druge strane, nalazimo podatak da muslimanske zemlje od svoga ukupnog ličnog dohotka, izdvajaju 1% za školovanje. Nalazimo da Amerika izdvaja 3%, Izrael 4,4%, a zemlje Skandinavije izdvajaju 7%. Pogledajte
te razlike u izdvajanju za obrazovanje i izdvajanje za školovanje. Mi obično prebacujemo na neki globalni plan, da ne kritikujemo muslimanske zemlje generalno. U tih 500 univerziteta našao se samo jedan univerzitet iz regiona, a to je Univerzitet u Beogradu, koji je od 300 pa na više mjesta. Jedini u regionu je iz Beograda koji se našao na ovoj rang listi. Na osnovu istraživanja i na osnovu pokazatelja najviše formalnog obrazovanja na svijetu imaju Jevreji. Pojedinačno kad se podijeli, najviše formalnog obrazovanja imaju Jevreji. Prosječno jedan Jevrej ima 13,5 godina školovanja. Poslije Jevreja su kršćani, prosječno jedan kršćanin ima 9,3 godine školovanja. Zatim poslije toga su budisti, prosječan budist ima 7,9 godina formalnog školovanja, da bi muslimani bili zajedno sa hindusima sa 5,6 godina po pojedinačno formalnog školovanja. 2,5 puta imamo manje školovanja, manje stručne spreme, formalno školovanje u odnosu na Jevreje i 2 puta manje u odnosu na kršćane. To je taj posljedica 1% ulaganja u instituciju obrazovanja. Naravno, ta 1% koji se ulaže s druge strane daje svoje rezultate. Nije to 1% i opet daje svoje fenomenalne rezultate, pa nalazimo da su među najbolje rastećim zajednicama, vjerskim zajednicama po pitanju obrazovanja upravo muslimani. A to je valjda iz razloga što smo bili u najvećoj dekadenci. Pa ako nađemo jednog starijeg insana, nekog našeg starijeg muslimana koji živi na Bliskom istoku, prosjek starijih ljudi po pitanju obrazovanja 3,6 godina formalnog školovanja, dok danas njegov unuk ima 7,6%. Znači, već smo se uspjeli uduplati u odnosu na dvije generacije. Taj razvoj, 1% ulaganja daje svoje rezultate, a zamislite tek kako bi dalo svoje rezultate kada bi se izdvajalo i više od toga. Što se tiče same kulture čitanja, ljubav prema čitanju nije strogo vezan za formalno obrazovanje, jer vi svi ste svjedoci toga da možete naći osobu koja nema završenu srednju školu ili možda ćete naći osobu koja nema završenu ni osnovnu školu, ali zato redovno uči Allahovu knjigu, uživajući i ustrajavajući. Zar to nije kultura čitanja? Svakodnevno se druži sa Allahovom knjigom, iako nema možda završenu ni srednju, niti osnovnu školu. I to je upravo ono što je bila karakteristika Bošnjaka u prošlom vremenu. Kaže se do druge polovine 19. stoljeća, a to je do Mehmed Paše Latasa i ono što je došlo tada, iz Gradašca znaju ljudi šta je došlo poslije toga, do polovine 19. stoljeća Bošnjaci su bili među najobrazovanijim ljudima Balkana. Ne i najobrazovaniji, ali među najobrazovanijim ljudima Balkana, dok 2007. podaci koje sam pronašao jeste da se u toj godini u Srbiji uspjelo prodati 6.370.000 knjiga. 6.370.000 knjiga, što je recimo približno njihovom broju stanovnika. Pa ćemo uzeti generalno da je svaki stanovnik Srbije kupio tokom godine 2007. barem jednu knjigu. U Hrvatskoj je prodato 3.450.000 knjiga, što je opet približno broju njihovog stanovnika, pa ćemo reći da je u Hrvatskoj prosječno svaki stanovnik kupio barem tokom godine 2007. barem jednu knjigu. A u Bosni u istom periodu uspjelo se prodati 370.000 knjiga. Znači, ovdje govorimo o milionima i onda smo došli na 300, iako je broj stanovnika preko 3 milijona, eto, držat ćemo se Bošnjaka i koji to prosjek dođe da je svaki 10. stanovnik Bosne i Hercegovine tokom 2007. godine kupio knjigu. Najčešći izgovor koji čujemo u našoj okolini su brz tempo života, novi način života, a oni koji su stvarno iskreni kažu da im je knjiga tuđa i da je udaljena od njih, da ne vole čitati. To je već iskrenost. Barem ima ovu
jednu dimenziju vjerskog. Još samo kad bi počeo čitati, pa da ima i ovu drugu dimenziju vjerskog. Ali to je danas izgleda kod muslimana, sve nam je polovično. Brzi način života. Je li stvarno to realno opravdanje? Novi način života. Je li novi način života iza zemlje Skandinavije? Nalazimo Finsku kao primjer, 55% stanovništva je član neke javne biblioteke. 55% i oni imaju brz način života, i oni imaju ista sredstva komunikacije sa kojima se mi pravdamo, i pored toga 55% stanovnika Finske članovi su neke javne ustanove, neke javne biblioteke. Od 100 dječjih soba unutar Finske ćete naći 82 sobe da posjeduju policu za knjige. Da posjeduju policu. Mi kupimo djetetu tablet, kupimo kompjuter, što je dobro. I mislimo to je to. Knjiga nije prevaziđena u naprednim društvima kao što je to zemlje Skandinavije, kao što je to Finska. Mi se ponosimo knjigom. I mi s ponosom citiramo prve ajete koji su objavljeni čovječanstvu, uči u ime gospodara tvoga koji stvara. I mi zbog toga kažemo, mi smo umet knjige, mi smo narod, mi smo zajednica i narod knjige. Da li smo stvarno zajednica knjige? Ono što je 1971. godine rekao predsjednik Ali Izetbegović, rahmetullahi ta'ala alejhi, je interesantna jedna izjava. Kaže, budućnost islama zavisi prije svega od muslimana i od toga koliko su oni to što očekuju da jesu. Budućnost islama zavisi od nas i od toga koliko smo mi ono što tvrdimo da jesmo. Mi tvrdimo da smo zajednica knjige. To tvrdimo. Ali treba da se preispitamo jesmo li zajednica knjige. A podatke koje smo do sad naveli ne idu baš nama u prilog. Zatim nalazimo također jako stimulativan ajet koji govori po pitanju afirmacije čitanja u kojem gospodar svjetova u prijevodu značenja kaže, reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Ovo bi se moglo vratiti korak unazad i reći, reci, zar su isti oni koji čitaju i oni koji ne čitaju? Jer da bi danas nešto znao, i dalje knjiga i čitanje, konkretno čitanje, ostao najveći izvor informacija. Hoćeš da budeš onaj koji zna, moraš biti onaj koji čita. Prodaja literature u Bosni, ono što je pokazalo na sajmovima knjige, pogotovo u Sarajevu, kaže, najčitanija islamska literatura jesu knjige o Deđalu, o džinima i o Mehdiju. Skoro pa teorija zavjere, koliko je uticao džini po pitanju naše stagnacije, kako mi da dočekamo Mehdija, kad će nam doći Mehdi da riješi naše probleme i slične stvari. Kaže sajam knjige u Sarajevu da su najtraženi naslovi generalno na sajmovima o tajnama, o otkrovljenjima, o sudbini i o zavjerama. To su najtraženija djela na našim sajmovima, u ovom slučaju u Sarajevu. Ne govorimo samo o čitanju. Mi govorimo i o tome šta čitati. Zato smo mi večeras ovdje sa knjigom o Omeru ibn Hatabu radijallahu ta'ala anhu. Ovdje nije stvar samo kako probuditi želju da pročitamo, nego kako izabrati koju knjigu ćemo da pročitamo. Večeras ovdje imamo fenomenalni izbor šta čitati. Jer večeras mi ovdje imamo prezentaciju knjige koja je izašla i koju je izdala Hidžra iz Holandije u saradnji sa Kutubhanom iz Sarajeva. Hidžra iz Holandije može se danas uvrstiti u najozbiljnije izdavače islamistike na bosanskom govornom području. Oni su se usudili da uđu u taj projekat da prevode knjige od doktora Alije Esallabija. Pa ako se sjećate, preveli su do sad Osmanlijsku državu, koja je interesantna iz razloga što govori o Osmanlijama Turcima iz pera jednog Arapa. Znači, tu bi se moglo možda naći i neki kritički osvrt, spremnost više da kritikuje jednu drugu naciju, koja je na kraj krajeva Turci su uspjeli, Osmanlije su uspjeli da prebace vodstvo umeta sa Arapana na Turke. Ali ćete opet vidjeti pravednost u toj knjizi ko se bude vratio na nju. Također,
Od doktora Salabija prevedena je knjiga Životopis našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i to je možda i najobimnije dijelo na našem govornom području po pitanju životopisa našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Također smo imali priliku o Ebu Bekru da čitamo, isto od doktora Salabija koje je priredila hijdžra iz Holandije, i sada je došao red Omer radijallahu ta'ala anhu, a usputno je bilo o šijama i o haridžijama, sjećate se najvjerojatnije te knjige, koja definitivno ima svoj značaj, pogotovo u današnjem vremenu, da razumijemo neki historijski koncept kako se došlo do stadija u kojem se mi danas nalazimo. Ono što nam slijedi od ove izdavačke kuće jeste o Osmanu, koja je u pripremi, ako Bog da, i koju iščekujemo da ubrzo dođe. Pored ove hrabrosti da krenu izdavanje knjiga od doktora Alija Salabija, oni također uporedo rade na izdavanju knjiga od doktora Safeta Kuduzovića, koji definitivno se, ja ga doživljavam kao jednog od boljeg poznavaca hadisa, islamskih nauka, trenutno u Bošnjaka. Također Hidžra ima i svoj časopis Asr, koji izlazi jednom u dva mjeseca i koji je već evo dva broja obogaćen sa jednom novom rubrikom koju bi vam preporučio, a to je pedagoška misao Alije Izetbegovića. To je u stvari produkt i zaključci magistra Edisa Selmanovića, koji je dugo godina istraživao tu temu, pedagoška misao Alije Izetbegovića, i odbranio magistarski rad na Islamskom univerzitetu u Medini upravo na ovu temu. Pogledajte, naš mislilac, čovjek našeg gena, naš predstavnik, naš predsjednik Alije Izetbegović je interesantna tema za univerzitete kao što je to univerzitet u Saudijskoj Arabiji. Pored ove izdavačke kuće i njihovih dosadašnjih rezultata, mi večeras imamo sa nama i profesora doktora Šefika Kurdića, koji po mom saznanju ima 40 objavljenih naslova, i to predstavlja desetine hiljada štampanih knjiga. Pogledajte koji je to doprinos onoj statistici o kojoj mi govorimo, i ono što ja znam o profesoru jeste da je kompletan svoj život posvetio učenju i podučavanju. Kompletan svoj život je posvetio čitanju i pisanju. Ali ono što je obično karakteristično za akademske radnike da ostanu izolirani unutar svoje biblioteke, unutar svog radnog prostora, ovdje imamo izuzetak. Ovdje imamo stvarno jedan izuzetak gdje nalazimo da je profesor dr. Šefik Kurdić prisutan i pokušava da knjige dođu do čitaoca, kao što je i večeras njegov primjer i kao što je večeras njegov slučaj. Imaćete prilika, ko Bog, da večeras po promotivnoj cijeni da kupite knjige i od o Omeru radijallahu ta'ala anhu, ali također i knjige od profesora dr. Šefika Kurdića, što vam od svog srca preporučuje. Kako pospješiti čitanje, ima ovdje tri savjeta. Kaže, ukoliko budemo poklanjali knjigu, pospješit ćemo čitanje. Nekada dođemo u priliku da moramo nekome nešto pokloniti, a nadam se da ne poklanjamo samo kad moramo, nego nekad i kad ne moramo, da pokažemo tehadu tehabu, ukoliko želiš nekome da pokažeš ljubav, pokloni mu nešto. A možda među najboljim stvarima jeste da se pokloni knjiga. Također, pričom o pročitanoj knjizi, ukoliko u našim sjelima ima prostora da se razgovara šta se interesantno pročitalo, ali ne sa Facebooka, molim vas, i ne sa raznih društvenih mreža, iz knjige, kad si posljednji put dotakao papir pa da si iz knjige određeno nešto pročitao, pa sad želiš meni to da preneseš. Ukoliko dio naših susreta i dio naših hivara, dio tih naših razgovora bude usmjeren prema onome što smo pročitali, definitivno će pospješiti čitanje, a također kaže nagrađivanje zbog pročitanog. Kad tvoje dijete pročita knjigu, da ga nagradiš drugom knjigom, da ga nagradiš nečim što će ga obradovati, što će ga zadovoljiti. Spominje se slučaj za Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala anhu. Kad bi završio hatmu Kur'ana, okupio bio svoju porodicu i napravio bio jedno porodično sjelo. Napravio bio jednu porodičnu svečanost. Zašto? Zato što je završio s čitanjem knjige. Zato što je završio sa čitanjem Kur'ana. Kaže jedna misao, nisu svi koji vole čitati lideri, ali svi lideri vole čitati.
Ukoliko želimo da imamo lidersko, svi imamo mi ambicije da imamo lidersko mjesto na nekom nivou, u najmanju ruku na porodičnom nivou. I ovo je prilika sestrama da preuzmu možda inicijativu i lidersko mjesto unutar naših porodica, ukoliko budu čitale više nego što čitaju muški članovi te porodice, a ovo je prilika sad muškarci da se brane i da više čitaju od njih, pa da se utrkujemo radi ove liderske pozicije. S druge strane, liderstvo u našim porodicama je ženi možda prepušteno i bez ovog utrkivanja za čitanje. Dr. Ali Asalabi je čovjek koji je rođen 63. godine u Libiji i čovjek koji ima 55 godina. Fakultet Dave Usulidine islamskog vjerovanja i islamskog djelovanja je završio u Medini sa 30 godina, zatim je otišao u Sudan gdje je 96. godine stekao zvanje magistra i na istom univerzitetu je 99. godine doktorirao. On je boravio na Medinskom univerzitetu poslije perioda doktora Ekrem Diao El Umerija, koji je postavio za izučavanje historije na tom univerzitetu određene kriterije koji se mogu naći u ovoj knjizi. U 912 stranica korišteno je ukupno 280 izvora. Ono što je bilo pravilo profesora koji je postavio te kriterije, doktor Ekrem Diao El Umeri, nije bitno šta se prenosi, bitno je šta se može dokazati. Nije bitno šta historije priča, bitno je šta se iz te historije može dokazati. A toga smo mi svjesni, pogotovo Bošnjaci, vidite, nije prošlo ni četvrt vijeka od posljednje agresije, već se podvaljuje, već se laže, već se servira nešto što nije istina. Mi svjedoci tih događaja, već nam se servira da je karakter rata u Bosni i Hercegovini bio sasvim nešto drugo i slično tome. Nije bitno šta se prenosi, već je bitno šta se može dokazati. Šta reći o Omeru ibn Hatabu radijallahu ta'ala anhu? Šta reći o čovjeku, na onakav način govori o njemu njegov savremenik, njegov drug, Abdullah ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhu? Šta reći o čovjeku čije mišljenje potvrdila objava preko 20 mjesta? Šta reći o čovjeku za kojeg naš poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže da je bilo neko da naslijedi poslanstvo poslije mene, to bi zasluživao Omer. I u prijašnjim narodima je bilo pronicljivih ljudi. Ako u mom umetu bude i jedan, to je Omer. Šta reći o čovjeku čiji su opis prepoznali stanovnici kršćani Kuca u Tevratu? Prepoznali su u starim spisima opis Omera kad je došao da preuzme ključeve. Tako da o Omeru imat ćete prilike da čujete od profesora, a imat ćete priliku i da pročitate iz knjige, ali koliko je aktuelna ova tema? Aktuelna je ova tema onoliko koliko je aktuelno govoriti o monoteizmu. Jer govor o životu Omera jeste govor koliko monoteizam ostavlja traga na produktivnost čovjeka. Aktuelno je govoriti na ovu temu onoliko koliko je aktuelno govoriti o pravdi. A definitivno je to nešto što nam fali na nivou čovječanstva, na nivou umeta, na nivou naše domovine. Aktuelno je govoriti na ovu temu onoliko koliko je aktuelno govoriti o progresu i dostignuću, a i progres i dostignuće nešto što sa velikom čežnjom priželjkujemo. Tako da definitivno ova knjiga ima svoju aktuelnost i bez obzira što govori o čovjeku koji je živio prije 1400 godina, zaslužuje i bit će adekvatan da se pročita u našem vremenu. Allah da vas nagradi zbog dolaska, zbog pristojnog slušanja, ja ću s ovim završiti svoje izlaganje. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم دراغا اي بوشتوانا براتيو سينينة سيستر دراغي присутني السلام عليكم Čini mi posebno zadovoljstvo pred ovom lijepom publikom, pred našim finim tuzlacima, da možemo prezentirati ovo prelijepo djelo o velikanu islamskog ummeta i jednom od najprevednijih vladara koji su kročili zemaljskom kuglom, to je o Hazreti Omeru ibn el-Hatabu ili el-Faruku, kako ga je poslanik sallallahu alaihi wasallam nazvao, upravo zbog toga što je razlikovao istinu od neistine. Ovo je knjiga koja sadrži toliko primjera da možemo naučiti u različitim segmentima
ljudskog života, kako se ponašati, kakav biti zahid, kakav pobožnjak, kakav čovjek koji hoda ovom zemljom, kao što je to bio Hazreti Omer, koji u toku dana je bio poput viteza. Dakle, čovjeka koji je radio, gradio, izgrađivao i djelovao među ljudima. A najveće je bio veliki pobožnjak i bogobojazan čovjek koji se Allahu predao i znao po čitavu noć ostati u ibadetu, u kijamu lejlu, u noćnom namazu, u zikru i u suzama pred gospodarom, znajući da je on jedan jedini koji svim vlada, svim upravlja i sve stvara i rastvara. Zbog toga je Omer znao nekada, učeći Allahove ajete, kao što je onaj ajet iz Kur'ana, وَإِذَا نُكِرَ فِي النَّاقُورِ, a kada se puhne u rog, odnosno u trubu, misli se na Israfilovo puhanje, kada sve umre i zamre, kada sve nestane, i njegovo drugo puhanje, kada svi budu budni, ponovo se dizali, otresali prašinu sa svojih tijela, on je znao da se onesvijesti od odgovornosti pred Allahom Dželešanhu. I kasnije su ga po mjesec dana obilazili, a on bi bio bolestan. Nije ga bolilo ni srce, ni bubreg, ni noga, ni ruka, ni zub, nego je bio svjestan odgovornosti pred Allahom Dželešanhu. To je ono što nama danas treba, svima, bilo koji smo u vjeri ili koji nismo u vjeri, treba nam jedno novo shvatanje vjere, takva mjera koja će biti mjera svim našim situacijama, stanjima i načinu našeg razmišljanja i djelovanja. I ako uzmemo Omera kao najprevednijeg halifu, onda od njega mogu naučiti ne samo obični ljudi, nego mi smo to najavljivali na društvenim mrežama, posebno oni koji bivaju birani i koji će voditi ovaj narod. Treba znati zašto smo mi raspoređeni, zašto smo došli na ovaj svijet. Trebamo znati da Allah je poslao ljude kao svoje halife, kao predstavnike koji trebaju da uspostave red, mir i harmoniju na ovome svijetu. Otuda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio prvi lider i političar, osim toga što je bio imam, bio poslanik, onaj koji vodio ljude u namazu, koji je pojašnjavao postu, bio veliki daja, ali iznad svega bio je i politički vođa i lider koji je pokazao kako čovjek može da Kur'an i Kerim sprovede u djelo, ne samo savjetodavno putem Kur'ana, kako u jednom predanju stoji, nego ono što se ne može Kur'anom, to dolazi sultanom. Sultan ovdje se misli vlast koja treba da vlada nad ljudima i koja treba da realizira Allahovu vjeru, to jest njegov Kur'an i sunnet poslanika, ali i selam u našem životu. Zato vlast u islamu u stvari predstavlja servis i službu koji treba da služe ljudima kao što su to činili prve halife u islamu i zato mi imamo čast, a imali smo prilike da čitamo o Hazreti Ebu Bekru radijallahu ta'ala anhu od istog autora, Es-Salabija, zatim evo sada ova druga knjiga, a iza toga ide o Osmanu, pa onda o Aliji i brojnim drugim velikanima, da upoznamo stvarno na temelju, dakle, vrlo relevantnih činjenica, sigurnih, provjerenih predanja o ljudima kako su ovaj život postali na najbolji mogući način. Jer Allah je ljudima dao vlast ne da zgrću novac sebi, ne da ljude čine robovima, nego da oni budu servis i usluga ljudima da što je moguće bolje ovaj život prožive na ovome svijetu, da budu iskreni, pošteni, a druge strane da koriste ljudima i da onda ljudi preko njih dođu do sprovođenja Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I zato mi imamo naravno način na temelju ovih prvih velikana koji su bili ne samo ljudi koji su bili u džamiji, ne samo oni koji su učili zikrove, dove, salavate, nego su bili ljudi koji su sproveli kompletan ljudski život onako kako je Allah načinio i odredio, pa su i u liderstvu, u političkom djelovanju, društvenom djelovanju, u socijalnom djelovanju pokazali kakav musliman treba da bude. I musliman je onaj koji koristi ljudima. Musliman je onaj koji ljude vadi iz ovo dunjalučko
tegobe i onda ga uvodi u dženneske ljepote i perivoje. I naša vlast bi u stvari trebala ne samo da nam pomogne kako da dobijemo bolje penzije, kako da demobilizirane borce na neki način, jel tako spašavamo, kako da ljudima damo preduzeća i fabrike, nego kako i u konačnici dovesti do dženneskih ljepota i dobrota koje Allah Želešanu dao putem poslanika sallallahu alaihi wasallam, a onda su prve halife to pokazali i učinile i mi, kao što znate, danas ne možemo učiniti nekada kao oni. Zato što su oni imali poslanika koji je bio njihov vođa, njihov lider, koji je bio daija, jel tako, koji nikada nije griješio, daija koga je ispravljao sam Džibril Emin, daija koga je i poslanik koga je Džibril Emin upućivao i ukoliko bi eventualno nešto pogriješio u onom smislu dunjaličkoga, on bi ga ispravljao da ne bude grešaka. I takve su slijedili i Omer, i Ebu Bek i svi drugi ostali halife i zato su bili tako pravedni, dobri, kvalitetni, pobožni, bogobojazni. Mi to danas naravno ne očekujemo od naših lidera, ali očekujemo da makar malo liče na poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da makar malo liče na Omera, da makar malo liče na Osmana, da makar malo liče na Aliju, da makar malo liče na Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhum ežma'in. I to je naš izbor. Mi nemamo pravo druge birati. Jer ako biramo nekoga ko nas vodi na ovome svijetu samo da nam dadne koru hljeba, a da nas u stvari uvodi kroz svoj rad, djelovanje, svoje ideje, svoje postavke koje imamo, opcije kroz koje ćemo proći, dovodi nas do džehennema, pa mi smo krenuli za čovjekom slijepcem. Jer slijepac ne vidi dalje odnosa. Slijepac ne vidi dalje od dunjaluka, a vjernik koji ima znanje, on gleda nurom Allahovim. I zato poslanik alejhiselam kaže, čuvajte se onoga koji gleda nurom Allahovim, jer on vidi dalje od drugi. Nama takvi trebaju predvodnici i zato sam ja tražio da oni budu prije svega prisutni, da čuju bar jedan dio, ako primijene i 500. dio od onoga što je Omer bio, bit će nam bolje u čitavoj Bosni i Hercegovini. A nema šanse ni u Bosni i Hercegovini, ni u čitavom svijetu da bude bolje bez Allahove volje. Allah Želešanu neće pomoći onaj narod koji je zasnovan na nemoralu, na mitu, na korupciji, na nepravdi. Upravo zato što je Omer poznat kao najpravedniji vladar, o njemu govorimo. I nije ova knjiga džaba, evo, došla baš u vrijeme predizborni ove aktivnosti. Ona je došla kao najbolji eliksir da razaberemo za koga treba glasati i koga treba podržati. A isto tako oni koji nama vladaju da bar očute taj jedan najmanji dio makar Omerovog karaktera. Za nas je to bitno, braćo moja draga, jer nemojte zaboraviti, vidite, ovaj svijet kompletan ide u haotično stanje, ne samo kod nas, nego u čitavom svijetu. Čitava planeta je ugrožena, ljudi su ugroženi, ljudi su obespravljeni, ljudi se vode za dunjalukom, vode se ka džehennemu, ne vode se ka džennetu. Nama trebaju oni koji će nam i dunjaluk učiniti lijepim, prijemčljivim, ali Boga mi, koji će nas u konačnici dovesti do najljepših džennetskih perivoja, gdje ćemo uživati sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem, sa brojnim ashabima, dobrim ljudima, sa našim šehidima i sa našim roditeljima, braćom i sestrama. Zato je vrlo bitno da mi pogledamo nekada u istoriju, vratimo se na ove ljude. Ova knjiga koja broji 912 stranica je idealan recept kako da uspostavimo život na ovome svijetu i kako da bivamo birani i kako da mi biramo i koga da izaberemo. Zato pogledajte kako je, recimo, Omer birao svoje saradnike. Da li mi to danas tako radimo kod nas i u svijetu? Omer radijallahu ta'ala anhu, vi znate da je izabrao čovjeka koji je bio među najpobožnijim u to vrijeme. Sa'id ibn Amira el-đumehija radijallahu ta'ala anhu, koji spominje naš autor u ovoj knjizi. Dakle, čovjeka koji je bio izuzetno pobožan i bogobojazan. I on je Omera uvijek savjetovao kada je postao halifa. A onda Omer kaže, e sad ćeš ti biti namjesnik Homsa, čitavo područja u Siriji, današnjoj, u Šamu. A on kaže, nemoj mene, on je bio pobožan, bio fin, bio zahid. E kaže, Boga mi, nećete meni natovariti taj teret, a vi se izvući. Kako ste mene tovarili da ja nosim taj teret i da vam služim, ima i vi da mi pomognete.
ti ćeš, Said, biti namjesnik u Homsu. I Said je rekao, ne bi volio da budem, ali ako me već postavljaš, onda ne mogu izostaviti obavezu svoju koju mi ti daješ. I prihvatio je. I otišao tamo i dobio je platu od halife koju će mjesečno dobijati. Što god je dobio, odmah je podijelio drugima. Uopće nije uzimao. I postao jedan od najsiromašnijih ljudi u čitavoj pokrajini Homsu. Namjesni. Dakle, čovjek velike ovlaštenja. Kod nas možete misliti što je veća funkcija, sve više bogatstva. Sve su bolji džipovi, sve su bolji automobili, sve su bolji stanovi, sve su bolje vikendice. Jate, šta naši ljudi nemaju, šta drugi nemaju u svijetu? Kada je došla jedna delegacija iz Homsa, Omer i pita halifa, kaže, kako vam je u Homsu? I kaže, imamo u državnoj blagajni neka sredstva koja možemo podijeliti. Navedite mi neka imena za koja vi smatrate da su najsiromašnije u toj pokrajini. I oni navedu desetak i više imena, među njima na prvom mjestu spomenu Saida ibn Amir al-Džumahija radijallahu ta'ala anhu, poznatoga sahaba koji je živio u vrijeme Hazreti Omera, koga on postavio za namjesnika. Kad je Omer pogledao, vidi ime, ali misli da je to neki drugi čovjek sa istim imenom. I pita njih, dobro, ovaj Said ibn Amir al-Džumahi, jel on kaže da nije to onaj namjesnik ili neko drugi? Kaže, ne, to je naš namjesnik. Pa zašto ste njega stavili na prvo mjesto među najsiromašnijim ljudima u Homsu? Kaže, zato što je on najsiromašniji stvarno. Halifa nije mogao da vjeruje i zaplače. Pripremu 1000 zlatnika i kaže, ponesi Saidu, ponesite Saidu ibn Amiru, kaže, neka se malo oporavi, neko malo počne i on da živi, mislim, realno, jer je najsiromašniji, da bar te svoje osnovne potrepštine zadovolji. I kada su mu donijeli oni, on je umjesto slavlja, umjesto veselja, on se rastužio kao nikada do tada. Čim su oni otišli, on je ustao po sobi i vikao, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Svi smo mi Allahovi i njemu se vraćamo. Mi to obično spominjemo, taj dio ajeta, kada nam neko umre. A on kada je, kao da mu je sve pomrlo, tako izgovarao sa jednom tugom te riječi. Žena izleti iz sobe i kaže, šta je to moj čovo bilo? Da nije ne do Allah, Omer umro, naš halifa. Kaže on ženi, Boga mi ženo, još gore nego da je halifa umro. Pa kaže, da nije naša vojska na frontu izgubila, islamska vojska, ne do ti Allah. Kaže, nije ženo, još gore od toga. Šta može biti gore od smrti halife i gore od poraza islamske vojske? A on kaže, došao dunjaluk da uništi moj ahiret. Došao u dunjalu da uništi moj ahiret. A žena ne zna u čemu se radi. Kaže, ženo, hoćeš ti meni pomoći? Kaže, ona, hoću. Odmah, evo ti 1000 zlatnika, uzmi male kese i dijeli po nekoliko zlatnika u te kese i odmah da mi ne prenoći ovo zlato, dijeli narodu koji je siromašan u Homsu. On najsiromašniji dobio 1000 zlatnika i sve ih podijelio. I onda, Hazreti Omer, kada je prolazio tom pokrajinom, on obilazio pokrajinu i čuo šta govori o njihovim, jel tako, o njihovom vojstvu, pita za Saida ljude prije nego što je došao do njega. Oni kažu, odličan je, fin, ali kaže, imamo 4 primjedbe. I kada je stigao onda pred ljudima, kaže, on je znao da je on pobožan, da je siguran, ali je htio pred ljudima da on pokaže da on nije takav, kakve su mu oni primjedbe naturili. I pita, kaže, evo narod, Saide, o tebi misli da ti kasno dolaziš u hilafet. To je jedna od pritužbi. A on kaže, halifa, ako moram da odgovorim, ja ću odgovoriti, ako ne moram, ne bi volio da to kažem. Kaže, hoću da čujem o tebe, pred narodom svima da kažeš. Kaže, ja ujutru ne izađem u hilafet dok ne podmirim svoju porodicu. Kada njih podmirim, jer sam ja najodgovorniji za njih, onda idem u hilafet i radim onoliko koliko mogu. Kaže, druga primjedba jeste da ti naveče uopće ljudima ne odgovaraš. Toku dana sa njima razgovaraš, budeš naveče, kad im bude neka potreba, kucaju ti na vrata, ti se ne odazivaš. Kaže, halifa, ako moram i na to da odgovorim, ja ću odgovoriti.
Ja sam dan podredio ljudima, sve ono što trebaju ja njima ispunjavam, a najveće sam podredio svoje svo vrijeme Allahu, gospodaru svemira i svi nas, da mu zahvale na njegovim blagodatima i budem u kijamu lejlu, budem u zikru, budem u fikru, budem u ibadetu i zato se nikome ne odazivam. Kaže treće, postoji dan u mjesecu kada uopće ne dolaziš u hilafet. Kaže jeste, ja imam samo jednu odjeću, jedno odijelo, jednu galabiju, jedan prekrivač, samo jedno ja imam. Pazite, toliko je skromno živio, a vi vidite naša odijela, vidite ormare koje stalno proširujemo, od dvokrilnog ide na trokrilni, pa ide sad na one razne, jel tako, nove koji su daleko širi od zida do zida i tu ne možemo staviti lako svoju odjeću, a ovaj naš namjesnik koji je mogao da ima milione što danas ljudi imaju, on kaže ja sam imao samo, imam jednu ovu odjeću. I ja nemam ni sluge pa da ona to može da učini, nego ja to učinim, operem i onda stavim da se osuše, ja se umotam u neku dekicu dok se ne osuši moja odjeća i to jedan dan bude mjesečno. Da bi mogao da budem čist, da ne budem sa prljavom odjećom izlazio pred svijet. I četvrto kaže njemu Omer, a dobro, narod se tuži na tebe da nekad se obraća a ti kao da i ne čuješ. Kao da i ne čuješ, kao da i ne vidiš. Kaže, kada sam bio idolopoklonik, dječak sam bio, on je vrlo mlad primio islam, ali bio sam dječak i nisam još primio islam, Ubejb ibn Adi, jedan poznati ashab, je bio uhvaćen od strane mušika, pa su mu odsjecali dio po dio tijela i mučili ga i govorili, bil volio ovdje da bude poslanik, pa da njega mučimo, a da tebe pustimo. A on kaže, tako mi Allaha, ne bi volio da poslaniku sallallahu alaihi ve sellem fali jedna zlaka z glave. Volio bi ja da umirem, a da on bude rahat. I kaže, ubili su ga. Ja nisam ništa učinio. Kad god se sjetim tog momenta, ja se izgubim. Ja ne znam kako ću Allahu dati dževab. Kako ću mu odgovoriti na to. Jer ja sam trebao čovjeku da pomognem. Ja mu ništa nisam učinio. Pa kada naiđe taj moment, kad se ja toga sjetim, ja niti vidim, više vidim, niti šta čujem. I zato se odazivam ljudima. I onda je Omer na kraju toga rekao, hvala Allahu koji je učinio da moje mišljenje ne promijenim sa našim Saidom ibn Amirom Džumehijem. Vidite, e takve saradnike tražio naš lider Omer. Ovo je lekcija našim današnjim političarima da upravo tako, kao što je Omer, kao što je njegov unuk Omer ibn Abdul Aziz, koji je prvoga imenovao savjetnika ili ministra za smrt, on je prvi dolazio, nije ministar financija, nije ministar unutrašnjih poslova kako ga štiti, nije ministar vanjskih poslova, nego ministar za smrt koji bi došao ujutru i nakon sabah namaza Omer ibn Abdulazizu održao predavanje da on do jacije nije mogao drugo misliti nego ahiretu. Zato bi u nas daje trebale u svim vladama svijeta da budu najbolje plaćene. Ne ovi drugi stručnjaci, jer imate stručnjaka koji će napraviti fabriku, ali će ti drugi koji nemaju svijesti ni savjesti to pokrasti. Šta imamo od toga? Nego trebaju da naše lidere savjetuju daje koji govore o Allahu, koji će svakog momenta ujutru prije nego se susretne s bilo kim, jer napravit će nekada neki gaf, napravit će neku nepravdu i zato je dobro da mu on održi lekciju, zato kod nas postoji sabah namaz koji je prvi susret sa Allahom, vidite, i zato kod nas ne može ni bilo ko od nas niti lider, ako ispravno klanja, on mora biti bolji sa svakim završetkom namaza. Jer Allah kaže inna salate tenhanil fahšaj vol munker, zaista namaz odvraća od ružnih i nevaljalih dijela. Prema tome, ako klanjamo moramo biti bolji, kao lideri, kao oni koji biramo. Ne možeš ti klanjati Allahu, a onda birati onoga koji vodi van Allahovog puta. Nema šanse. Iznevjeravaš Allaha, iznevjeravaš njegov šerijat. I zato je kod nas vidite rasporedio Allah namaze u toku 24 sata, vidjeli ste, rani sabah, pa podne, pa ikindija, pa akšam, pa jacija. Tamam se ti malo počneš zaboravljati, a onda naiđe ezan Allahu ekber, da je Allah najveći i nemaš načina da to zaobiđeš. Kažem, ovo su sve teme koje ne možemo lako ovdje navesti zbog toga što je ova knjiga obimna.
Nju će imati prilike samo da vidi onaj koji bude stvarno nabavio ili došao do nje pa nađe načina da je svu iščita. Ovdje toliko primjera ima da ja ne znam koji bi prvi započeo. Ali na primjer, ako govorimo o našim šehidima i šehidskim porodcama, mi ćemo kazati da smo mi to uveli nakon ove agresije kada je bilo kod nas puno šehida, a vidjet ćemo da je to u stvari bila praksa i da je preteča svih tih aktivnosti bio upravo Hazreti Omer radijallahu ta'ala anhu, koji je uveo za svaku ženu koja je ostala udovica, za njenog sina ili muža, on je uveo po 200 dirhema za svako lice koje je poginulo u borbi na Allahovom putu, u borbi za branjenje svoje domovine i svoga topraka. Pa ona žena na Kadisiji, kad došla Omeru, kaže, 4 sina su mi poginula u borbi na Allahovom putu, on je kazao, odmah joj iz državne blagajne, dakle iz tog fonda, izdvojite po 200 dirhema, 200 srebrenjaka za svakoga sina. Dakle, 800 srebrenjaka gdje ona mogla časno, lijepo, pošteno da živi i da ne bude muhtažna bilo čega. Onda ćemo vidjeti kod nas često probleme sa demobilisanim borcima, a i to je, vidite, rješavao naš lijepi Omer. Zato je lijepo da naši brojni ljudi, kada donose zakone, pogledaju malo na tog najpravednijeg vladara, jer neće ništa loše saznati, samo će dobiti pravu informaciju, pravo usmjerenje i pravu orijentaciju gdje da krenu. I zato je Hazreti Omer, kada je vidio mladića da mu je ovdje odvaljen jedan dio obraza, kaže, šta je to bilo s tobom, kaže, u borbi na Allahovom putu i za naš ummet, ja sam izgubio ovaj dio tijela. I onda je Omer rekao, dajte mu 1000 dirhema. Pa su mu dali 1000 dirhema, 1000 srebrenjaka. A onda kad su donijeli, on kaže, dajte mu još 1000. Pa su donijeli još 1000. Pa treći put i četvrti put, 4000 dirhema mu je dao na licu mjesta. A onda se zastidio ovaj naš demobilisani borac i izašao je ostida, nije mogao više da čeka, vidi da mi Omer još davao. A Omer je izjavio, tako mi Allaha, da je ostao ovdje, ja mu davao sve što imamo u našoj kasi. Koliko je cijenio demobilisanog borca, koji je dao jedan dio svoga tijela na planu vjere, na planu svoje domovine. Koliko mi danas cijenimo naše borce, koji vrše samoubistva, koji po kontejnerima traže. Zato kažem, pogledajmo u njega, ne gledajmo na druge, jer drugi samo rade iz interesa. Omer nije radio iz interesa, on je sve što je radio, radio je da pomogne ljudima da im bude u itatu. Jedan, recimo, jedan prelijep primjer, na primjer, njegovog djelovanja, njegovog pravog djelovanja, kako da ljudima priđe, ljudi moji. Nije samo čovjek koji će da naređuje, nije vlast samo ona koja uzima od ljudi i koja naređuje šta ćeš da radiš, nego pomaže narodu. To je njegova svrha glavna i vjerski i ovih društvenih vlasti i naše politike. I dolazi, pita za jednog svog čovjeka koga je ranije dobro poznavao, koji je bio u Šamu, u današnjoj Siriji, jer Šam obuhvata i Siriju, Palestinu i Jordan. Tamo je na tom predjelu živio. Kada je upitao za njega, kažu, Boga mi, do nekih problema, on je počeo piti, počeo se opijati. Vidite, on je mogao sad da naredi da ga dovedu, pa da ga šiba, jer imao pravo na to, zato što pije alkohol. A šta je on radio? On je napisao pismo. Napisao pismo tom čovjeku. I fino naveo ajet iz Kur'ana gdje govori kako Allah prašta, kako je milostiv, ali kako i strogo kažnjava. I onda mu naveo tamo da se toga okane. A onda je rekao ovom čovjeku koji je ponio, nemojte mu davati pismo kada je pijan, kada se otrijezni, dajte mu, a prije toga, dok mu ne date pismo, svi učite dove za njega, da ga Allah kutariše tog grijeha. Nemojte pomagati šeitanu protiv njega. Nemojte govoriti, on je pijanica, on pravi grije, on je ovakav haram, on je džehennemlija. Nemojte. Nego molite svi Allaha onako srca da ga Allah sačuva, da ga kutarše tog grijeha. I onda kada se otrijezni, dadite mu to pismo. Kada je on proštao pismo, on se je rasplakao kao nikada u životu. I rekao, vidiš kako me moj Allah želi pomilovati, a šta ja to radim? I kutarisao se to griha, pogledajte, to je naš Omer. Ovo je naš Omer koji zna suštinu života. Pogledajte Omera. Svi kažu Omer bio oštar, bio onako energičan. Jeste, ali Omer, zato se za njega kaže, malo smo prije čuli citati od našega, mi date od našeg voditelja ovdje, jel tako, moderatora, čuli ste, da je bilo poslanika
لو كان بعدي نبيا لكان عمر ابن الخطاب. حديث كوي بيلجي الترمذي تبراني امام احمد حديث كوي بردوستيان ده بيلا بوسلانيكا ناكل منه بيو بي عمر. Pa onda, je li tako onaj koji ima ilham, bili su mnogi ljudi koji su imali razne inspiracije u ranijim narodima, a najbolje od ti koji bi imali to jeste Hazreti Omer. Dakle, nije on bio samo čovjek koji je bio onaj, kako mi rekli, energičan, nego je bio pravedan, nego je bio oštrouman. I zato sjećat se onoga detalja, da ne spominjemo, i ovoj knjizi je to lijepo navedeno, onaj ko bude imao priliku čitaći, a vi ste ga slušali možda i ranije, kada je Abdullah ibn Huzafe Sehmi jedne prilike radijallahu talanu bio zarobljen sa onim vojnicima u Vizantiji, oni su greškom prešli na vizantijsku teritoriju i ovi su ju uhapsili kada nisu mogli suprostave. I onda car kaže, deder dovete i ovamo, a saberte sve moje, svu moju svitu, sve moje, sam moj narod, nek vide kako i muslimani nisu od čelika, da su i oni ljudi od krvi i mesa, da su i oni boje i straše ove kazne dunjalučke. I onda je doveo i onome emiru koji je bio Abdullah ibn Huzafe Sehmi radijallahu talanu, koji je bio u izvidnicu poslan od strane Omera za vrijeme upravo njegovog hilafeta, kako se spominje u ovoj knjizi, on je bio uhvaćen svojim vojnicima i onda je došao car i rekao, Abdullahu, hoćeš li primiti ti kao emir ove ekipe, hoćeš li primiti kršćanstvo? Kaže, nikada, tako mi Allaha. E, kaže, dobro, vidjet ćemo. I rekao je ljudima da nalože onu veliku vatru, stavio veliki lonac u koji može insan da stane, a onda su ubacili jednog muslimanskog vojnika koji je bio sa njim u toj akciji i stavili ga u zavrelo ulje koje je cvrčalo, a možete misliti na vatri kako ulje cvrči, i tu je ubacilo čovjeka. Čim su ga ubacili, njegovo meso se odvojilo od njegovih kostiju, a ovaj Abdullah ibn Huzafe vidio na njemu suzu kako ide niz lice. Dojaviše caru, kaže, care, evo ga se izgleda pokajao, sad će primiti kršćanstvo, pozovi ga sada. On ga ponovo poziva pred svim kršćanima i kaže, Abdullahu, hoćeš li sada primiti kršćanstvo? Abdullah još energičnije i kategoričnije nego ranije kaže, tako mi Allaha nikada. A onda njemu kaže, pa dobro, Abdullahu, pa zar se ne bojiš ovoga kazana i ove smrti? Kaže, tako mi Allaha, ne bojim se smrti. Pa zašto si zaplakao, pita ga car. Kaže, zaplakao sam što mi Allah nije podario toliko života, što nemam toliko duša koliko imam dlaka na svome tijelu, pa da ih sve dadnem u ime Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Jer sada kada me ubiješ i ovdje me gurneš u smrt, ja samo jedan život dajem za svoga Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Kada je car vidio kakva je to hrabrost, kaže, slušaj, Abdullahu, ako me poljubiš u čelo, ja ću te pustiti. Abdullah kaže, poljubit ću te u čelo ako ćeš pustiti i mene i sve ove moje vojnike koji su bili sa mnom. Kaže, hoću. I on ustane i poljubi ga u čelo i ovaj vladar Vizantije ga pusti i oni su došli u Medinu. Kada su došli u Medinu i pričali ljudima, ljudi se počeli s njima izigravati. Kaže, pogledajte kukavica, jednog ćafira poljubiti u čelo, šta to znači? E to je onaj formalizam koji kod nas prevladava kod mnogine omladine. Samo formalizam u pitanju. Niko ne gleda suštinu. Poslušajte Omera. Ima li neko bolji od nas od Omera? Omera ibn al-Hataba, najpravednijeg vladara. Čovjeka za koga je poslanik, ali sam vam rekao da ima poslanika nakon mene, ja bi bio. Ko je bolji od nas? A mi za malu sitnicu čovjeka optužimo. Vidite, poljubio je nevjernika u čelo da bi bio spašen. Kad je došao u Medinu, počeli su se smijati. Kaže, vidite, kukavica, nisu smjeli da se suprotstave, vidi šta su radili, bojali se smrti, a onda Omer kaže, sakupte mi sve Medinjane. Svi iz Medine se sakupili na trgu pred Omerom, a onda je Omer ustao i pozvao Abdullah ibn Huzafe Sehmija i kaže, Abdullah ibn Huzafe Sehmi ima pravo da ga svaki musliman poljubi u čelo. Ja sam prvi koji ću ga poljubiti. I halifa ustane i poljubi Abdullah ibn Huzafe Sehmija radijallahu talanhu u njegovo čelo. I onda su svi ga ljubili u Medini. A time halifa pokazao, dakle, kada se traži da ostavi vjeru, to je suština. Čovjek neće ni za svoj život da popusti u tome. A kada je u pitanju ova forma, dodirnuti papir, dodirnuti zemlju, dodirnuti ružu, dodirnuti čak i ćafira,
na neki način da, da te uljepša život. To uopće, vidite, kad je u pitanju čuvanje života i smrti, onda je halifa pokazao kakav je bio fakih, koji je to bio, dakle, genijalac koji je tačno procijenio šta bi trebalo u kom momentu da učini. I zato je on takav čovjek, takvi rezona, takvi, dakle, manira, takve pravde, kao što ćemo vidjeti, da nikada nije bio nepravedan. Prvi koji je uveo penziju, nije ni Britanija, braćo moja, ni Engleska, ni Francuska, niti Bosna i Hercegovina, ni Srbija, ni Hrvatska. Prvi koji je uveo u svijetu, jedan državnik penziju bio Hazreti Omer, zapamtite, bio je preteča u mnogo čemu, preteča demokraciji. Vi znate, kada bi govorio kao halifa, vođa države, ustane žena i kaže, nije tako Omere, Omere, nije tako. Poslanik alejhiselam je ovako uradio. Omer vidi da je žena u pravu i kaže, ljudi, ljudi, žena je u pravu, Omer je pogriješio. Dajte mi jednog primjera u posljednje vrijeme u arapskom svijetu, kod nas, u Americi, u Francuskoj, da se neko javno suprotstavi predsjedniku, kralju, a da mu ne gine 10 godina zatvora ili glava s ramena, samo što se neće složiti sa njim. Kod nas gube ljudi odmah radna mjesta, samo ako kažeš nešto suprotno svom lideru, nekom fićfiriću, političaru. A vidite, Omeru, koji vlada sa pola poznatog svijeta, žena ustane i kaže, nije tako Omere. Poslanik, ali i selam je ovako rekao. I on je onda shvatio da je stvarno pogriješio i kaže, Omer je u pravu, Omer je kriv, žena je u pravu. To je, vidite, preteča današnje demokracije u kojoj svi govore, ali je koriste na sebi svojstven način. Zatim, prvi koji je uveo, rekao sam, penziju, i to nije uveo muslimanu, nego židovu, što jasno govori kako musliman treba svim ljudima podjednako da raspoređuje tu nafaku i opskrbu koju je Allah spustio. Nije on spustio samo muslimanima. Allah je spustio i opskrbu na faku i kršćanima i židovima i nemuslimanima i muslimanima. I oni koji su bili u zaštiti njegove države, to su kršćani i židovi koji su bili manjina, vidite kako se on odnosio, kako se odnose prema manjinima danas u svijetu. Pogledajte, drugi koji vladaju muslimanima od Mijanmara preko Filipina pa do razni drugi, vidite, onaj problema koji muslimani imaju, a židov koji je bio ostario više ne može da radi, to se navodi u ovoj knjizi, prolazi pored Omera i kaže, Omere, ja više ne mogu da privređujem, nemam snage, već sam bolestan, jedva hodam, sa štapom prolazi pored njega. Kaže, Omere, može li se nešto meni pomoći? A Omer kaže, odmah da odeš u državnu blagajnu, sada ću da im javim da ti daju mjesečno sve do tvoje smrti onoliko koliko ti treba za častan, dostojanstven život. Pazite, židovu, a to je Omer. Zato kažem, nema nama selameta bez onoga koga je odgajao Allah, odnosno njegov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, a to je ova prva generacija muslimana. I ove primjere slične i njima druge, vidjet ćete koliko god hoćete ti primjere, ste bit ćete zadivljeni u ovoj knjizi koja ima 212 stranica i bilo bi lijepo da dođemo do nje, da nam koristi u čitavom našem životu. I o našoj pobožnosti, i o našem bogobojaznosti, i o našem liderstvu, i onima koji trebaju da one koji su pred nama da biraju. Zato ja kažem, ne moramo biti ko Omer, ne možemo ni biti lako, jer njega alejhiselam odgajao, a nas odgaja svako. Ali to možemo biti bar sedmi dio Omera. Jer znate onaj hadis, to smo možda nekada ovdje citirali, tuba li men ra'ani wa amene bi, o tuba seba merratin li men lem jereni wa amene bi. Blago onome kome bude vidio i bude vjerovao u mene, kaže poslanik, sallallahu alaihi vselem. A to su časni ashabi o kojima ovdje govorimo. O tuba seba merratin li men lem jereni wa amene bi. A 7 puta blago onome kome bude, ko bude u mene vjerovo, on ne bude me vidio. To sve generacije nakon ashaba, među njima i mi. Dakle, možemo biti jednom slabiji od Omera, Ebu Bekra, Ali, Ebu Hureyre, Ebu Seida, El Hudrija, bilo kojeg ashaba. Možemo jednom biti slabiji. Možemo 2 puta, možemo i 3 puta, 4 puta, 5 puta, 6 puta i 7 puta čak. Ako budemo slabiji čak 7 puta od ashaba, imamo nagradu kao ashabi. Jer nije odgajao poslanik, ali i selama, vidite koliko ona stranaka gura
svuda traži, potplaćuje, sređuje, koliko šejtana navaljuje, koliko društvene mreže nas uvaljuju u svoje mreže, koliko nas čopaju sa svih strana, koliko nas izluđuju, zaluđuju, koliko nam, onaj, vidite, prava uzimaju. I onda je normalno teško u takvoj situaciji, ako budemo i sedmi dio, mi ćemo imati nagradu, zato smo većim iskušenjima, kada je u pitanju taj pristup našoj vjeri i toj ljepoti naše vjere nego što su oni to imali kada bi se pojavio poslanik alejhiselam pa im kazao neku lijepu riječ gdje su oni slušali kao kad da su im, kaže, ptice na glavama. E to je ono što mi možemo učiniti, da bar ličimo na njih. I zato neka ne kažu ljudi, kao što često u komentarima mi pišu, tamo kaže šta mi imamo sa Omerom, Omer je jedno, ova situacija je druga. Ne, onaj ko ne želi da bude poput Omera, znači on i nije dostojan da za njega glasamo. Onaj ko želi bar da stoti dio Omerovog provede u praksi, e on je taj koji će nas dovesti do pravi situacije, jer nije zinuo samo na interes, lični interes i lične potrebe, nego želi da ispuni potrebe naroda kao što je činio naš lijepi Hazreti Omer. I kao smo rekli, evo najavili su ranije, a i naš Midat sam profesor je najavio, ona i nekoliko knjiga koje sam ja objavio u posljednje vrijeme, ja sam posljednji put ovdje, prošle godine bio, imali smo promociju, jel tako, one dvije knjige Dava i jel tako, ovako izgledao poslanik, ali islam, to je bila 34. 35. Od tog momenta, dakle, za ovu godinu, hvala Allahu, još je izašlo pet mojih novih knjiga, pa evo samo da ispomenemo na brzinu, da samo kažemo o čemu se radi, pa ako neko želi, naravno, na izlazu može uz Hazreti Omerovu knjigu doći do ovih nekih izdanja. Ja sam 36. knjigu napisao na arapskom jeziku, zato je nisam ni donio, ona je naučnog karaktera i zove se Ebu Bišr Dulabi wa Kitabahu al-Kunna wa al-Asma wa Zuriyat Tahire. Ebu Bišr Dulabi je učenik velikog imama Buharija, čovjek koji je bio hanefijskog mezheba i koji je napisao veliko djelo al-Kunna wa al-Asma, koji govori o kritikama muhadisa, i Zuriyat Tahire o ehlul bejtu, dakle poslaniku alejhiselam, poroci, a samo je njih navodio i hadise koje ta poroca prenela od alejhiselama. To je na arapskom jeziku, zato je nisam i donio, i ona je objavljena kao 36. moje izdanje. 37. knjiga Mir iz djetinjstva, to je jedna mala knjižica gdje sam ja sa svojim sinom Ahmedom, koji je sad druga godina fakulteta, onaj napisao jednu zbirku poezije. Jer ja sam u osnovnoj školi volio pisati, nekoliko sveski mi je izgubljeno, ostalo je nešto mojih pjesama, ja sam ih ovdje sačuvao, i od sina koji je kao učenik drugog, trećeg razreda osnovne škole napisao neke pjesme i mi smo to objavili. Ima zanimljivi pjesama, na primjer, i jednu sam stavio samo iz medrese koju sam napisao kao učenik drugog razreda medrese, jer jedan kolega igrao sa mnom fudbal, bio je malo grublji, počeo me puno udarati po nogama, ja sam njemu vratio, on je mene šakom onda odalamio, ja sam isto vratio, on je bio jači od mene, ali nema veze što je jači, jer musliman mora se brani. Onda sam ja rekao ga dobro i spitač je vidio i pozvao nas, i samo on kad ovako dođe prstom, to znači da ti je vladanje smanjeno. To zna naš kolega Čikarić Nuri, evo ga ovdje, prisutan efendija koji je sa mnom zajedno bio u generaciji, i ja sam znao da ću biti kažnjen, jer taj profesor kad te pozove da napišeš izjavu, znači vladanje smanjeno. Nikada nisam imao smanjeno vladanje, onda ja pokušam šta da radim, onda skontam da napišem u stihu, malo ću dobrovoljiti njega i tu komisiju koja to bude gledala i profesore, pa možda nam neće uzeti za zlo. I onda sam ja napisao tu 3-4 one strance, one male sveske, i napišem tamo: ili grmi, ili se zemlja trese, ili se biju braća kod medresi. Niti grmi, niti se zemlja trese, već se tuku braća kod medresi. I onda ja opišem taj, tačno šta je bilo. Ja njima to podnesem i poslije izađe ona jedan profesor i kaže: jesi ti ono pisao? Rekao: jesam. Kad se on smije poslije, nismo dobili onaj kaznu. Eto, to je jedna pjesma, naravno, to je izvještaj ili moje izvješće o tom sukobu, evo ovdje također stavljeno. Zatim, 38. knjiga Kako ostati čovjek. Ovo je zbirka aforizama. Vi znate mnogi šta su aforizmi, čitate, i to su lijepe, mudre izreke koje u kratkim riječima sa jednom ili dvije rečenice se napiše jedna lijepa poruka. Ja sam to pisao u stihu, i ako sam našao od nekoga učenjaka koji je nešto lijepo kazao, spomenuo sam to, ali opet u stihu, da bude lakše ljudima to probaviti. I ova knjiga je onako lahka za savladavanje, poredane su teme abecednim redom. 39. knjiga Dragulji Sehare.
Ovo je također jedna zbirka mudri izreka, onako dobri poruka, lijepi informacija u islamu i u našem životu. To je također poredano abecednim redom, pa koga bude interesirala ima onako vrlo lijepi stvari koje može čovjeku da koriste i njegovoj poroci. I posljedna moja 40. originalno djelo, dakle, bez mojih prijevoda, ovo je 40. studije o hadisu i njegovom izučavanju. Kako su naši učenjaci u Bosni od dolaska Osmanlija do danas i ostali velikani hadijski stručnjaci u našem ummetu radili na tome da očuvaju izvor šerijata hadis. Jer znamo da je Kur'an Allah zagarantirao da će čuvati, ali hadis su čuvali muhadisi, ljudi koji su bavili se hadisom i čuvali da se to ne izvitoperi i da ne izgubi svoju vrlinu, vrijednost i kvalitet. E to su ljudi, o njima je naravno to i kako su oni to očuvali. I imamo još jedno izdanje koje sam ranije izašlo u Sandžaku, ali nije bilo ovdje promovirano i nije bilo objavljeno, pa sam ga objavio, Tefsir Jasina, koliko li sjajnog nura pruža nama Jasin sura. Jer mi često učimo mrtvima i to naši ljudi prepoznaju da je to jaka sura, jer je poslanik alejhiselam rekao za nju da je ona kalbul Kur'an, srce Kur'ana. Pa onda ljudi to često uče svojim mrtvima da im što više učine dobra. Međutim, nije samo zbog toga objavljen Jasin. Jasin je prije svega objavljen da bude uputstvo živima. Pa ćete vidjeti na temelju komentara Jasina da je on došao nama, živima prije svega. A mi kad budemo to primjenjivali, bit će dobro i našim mrtvima. Pa evo imate ovdje, dakle, sve te ajete koji su komentirani na temelju najbolji, onaj, jel tako, komentara Kur'ana upravo u ovoj knjizi. I samo da spomenem ovdje ono što je vezano za ovu knjigu i za ovaj grad. Ja sam do sada, evo, podasta prijevoda imao i muslima završio i 40 svojih originalnih dijela. Niko nikada nije marku uložio da kaže, evo, Kurdiću radi, pa nek dođe kao hajr, nek ti bude jeftinija knjiga, nek nešto bude, niko. Ovdje ovu knjigu je pomogla jedna porodica našega rahmetli šejha i poznatog našeg brata koji je ovdje dolazio svake godine. Kad sam ja dolazio, bio ovdje naš uvaženi brat Mahmud Matar iz Jordana porijeklom, koji je ovdje živio u gradu i ovdje radio. On je bio na svakom predavanju kad sam ja ranije dolazio ovdje u BKC na druga mjesta. Njegova porodica je pripomogla i pomogla u štampanju ove knjige, pa zato želim da istaknem, evo, da ima, dakle, takvi plemeniti ljudi za njegovu dušu su uplatili jedan dio da bi ova knjiga bila i nešto jeftinija u samoj prodaji, pa eto da imate i to u vidu. I još zadnje samo da spomenem, imate Tefsir Jasina kao CD, pa bujrum ako neko želi da na svojim računarima može kompletan tefsir da sluša, imat ćete to na izlazu, sve su naravno i knjige i sve ostalo, kao što znate i sam Hazreti Omer, ova knjiga dobro spušteni i nećete imati prilike nigdje nabaviti kao što možete ovdje po ovim spuštenim cijenama, to jest jeftinijim cijenama. Neka vas Allah nagradi na zahmetu, na vašem izdvojenom vremenu, posebno ove naše momke iz Oazije, u kojoj mi uvijek ovdje nađemo u ovom centru oazu mira. Molim Allaha šan da i natkrili sa svojom ljepotom i dobrotom i sve nas i našu lijepu Tuzlu i sve ostale gradove u kojima jesmo i nas kao, jel tako, pripadnike ummeta. Molim Allaha da nas svima da svako dobro i vama svaki sevap za onoga kogod je učestvovao u organiziranju ovoga, da promoviramo ono što je Hazreti Omer rekao i ono što je uradio. Neka vas Allah nagradi. Assalamu alaikum.